Udruženje Porodični krug organizovalo je manifestaciju pod nazivom Porodični trenuci u Gradskom parku u Bijeljini u povodu obilježavanja Svjetskog dana porodice. Na manifestaciji učestvovao veliki broj mališana koji su imali priliku da iskažu svoje sposobnosti u različitim igrama prilagođenim njihovom uzrastu. Povod je obilježavanje Svjetskog dana porodice sa malim zakašnjenjem. Svjetski dan porodice je inače 15. maja, međutim nama vrijeme nije išlo u prilog. Čitav maj, evo tek nekad početkom juna pružila nam se prilika da se okupimo ovdje, da postavimo ove divne crteže, okupimo veliki broj mališana i roditelja i zajedno proslavimo taj jedan dan porodice. U svakom slučaju ne mora biti taj svjetski dan, međunarodni, kad god da se porodici posvijeti vrijeme, dobro je došlo. Vaspitači iz dječjeg vrtića Čika Jova Zmaj napravili su 6 punktova za djecu različitog uzrasta, na kojima su zajedno sa mališanima održali takozvane kreativne radionice uz igru. Zahvaljujem roditeljima, posebno roditeljima vrtića Čika Jova Zmaj koji su doveli svoju djecu da uveličaju ovu manifestaciju znajući da je dijete najvažnije u životu svakog čovjeka i da je porodica osnovna ćelija društva. Udruženje Porodični krug bavi se promocijom roditeljstva i porodice. Realizuje nekoliko projekata, uglavnom usmjerenih na objedinjavanje članova porodice i jačanja uloge porodice.